Aktivno ćemo raditi protiv opoziva gradonačelnika Bijeljine Ljubiše Petrovića, koji traži SNSD-ova interesna grupa samo da bi se dočepala gradskog budžeta, poručili su iz SDS-a. Inicijativa za opoziv gradonačelnika Bijeljine, koju je pokrenula skupštinska većina predvođena SNSD-om, je nešto na čemu predano radimo i SDS je odlučio da ide u odbranu Ljubiše Petrovića, kaže VD predsjednik SDS-a Milan Miličević. Jasno nam je da je u stvari skupštinska većina kontra gradonačelniku, kao i na nekim ranijim primjerima koje smo imali, u stvari jedna interesna grupa. Interesna grupa koju čine vladajuće partije na nivou Republike Srpske, kojima je Bijeljina, odnosno budžet grada Bijeljine, u stvari plijen. Oni ga posmatraju kao plijen, a ne kao razvojna sredstva za jednu lokalnu zajednicu. S druge strane imamo gradonačelnika koji je vezanih ruku, jer nema skupštinsku većinu i kad nemate skupštinsku većinu, to je jedan jako težak posao iz ugla načelnika ili gradonačelnika, gdje ne možete sprovoditi sve one razvojne projekte i ono što ste govorili biračima, zato što vas blokiraju i to organizovano blokiraju. Nakon što je predstavnički dom parlamenta BiH usvojio inicijativu koja bi smanjila cijenu litre goriva i do pola marke, SNSD je već najavio da tu inicijativu neće podržati u Domu naroda. Tako mogu govoriti samo političari koji žive izvan realnog života običnog čovjeka, smatraju u SDS-u. Reći da bogate zemlje, kao što je to rekao predsjednik Republike Srpske, da bogate zemlje imaju velike poreze, lijepo to zvuči. To jeste tako da živimo recimo u Norveškoj ili u Skandinaviji ili ne znam u nekim razvijenim zemljama u kojima postoji sistem. Moj odgovor je i tada bio, i to već sam ga iznio i sada kažem, nema bogate zemlje sa siromašnim stanovnicima i ne postoji tako visok porez koji može da zadovolji apetite korumpirane vlasti. Kad je u pitanju raspodjela sredstava od PDV-a iz republičkog budžeta prema lokalnim zajednicama, SDS će predložiti da se limit za ulazak u sistem PDV-a poveća sa dosadašnjih 50.000 na 100.000 maraka. Razlog za to je činjenica da nakon poskupljenja inflacije to više nije realan okvir koji sve teže podnose privredni subjekti, a povećanje limita će pomoći privrednicima da podnesu teret krize.